u odjelu za znanstvene istraživanja klinike za infektivne bolesti. Bavimo se istraživanjem i dijagnostikom zaraznih bolesti, prvenstveno zoonoza. To su bolesti koje se prenose sa životinja na ljude. Primjeri zoonoza su hemoragijska vrućica sa bubrežnim sindromom, takozvana mišja groznica, zatim COVID-19 koje uzrokuje SARS-CoV-2 virus, zatim krpeljni meningoencefalitis, groznica zapadnog Nila, malarija, denga i druge bolesti. Ono što ću vam pokazati u ovom filmiću je dio čime se bavimo, to je međuodnos između virusa i imunosnog sustava u ljudi. Imunosni odgovor je reakcija našeg organizma na prisustvo patogena, iritacije ili ozljede koja se javlja u svrhu obrane. Imunosni odgovor naziva se i upalni odgovor. Stimuliran je molekulama upale koje oslobađaju inficirane stanice i služi za uspostavu barijere protiv širenja infekcije. U imunosnom odgovoru, nakon početne kemijske reakcije, sudjeluju stanice urođenog, nespecifičnog imunosnog sustava. To su bijele krvne stanice. One se sastoje od neutrofila, monocita, dendritičkih stanica, prirodno-ubilačkih stanica, zatim mastocita, eozinofila te bazofila. Signal se potom prenosi na stanice stečenog specifičnog imunosnog sustava limfocite T i limfocite B. Oni kasnije dolaze na mjesto upale i proizvode protutijela. Naš imunosni sustav pamti sve patogene koji su jednom zarazili naš organizam i kod ponovne zaraze brže nas brani jer će prepoznati patogen i skratiti vrijeme potrebno za mobilizaciju novog imunosnog odgovora. Istraživači najčešće proučavaju jednu određenu vrstu imunosnih stanica. Kako bismo dobili željene stanice, moramo ih izolirati iz pune krvi. Idemo sada do laboratorija kako bismo izolirali stanice. Kako bismo dobili željene stanice, trebamo ih izolirati iz pune krvi. Mononuklearne stanice periferne krvi izoliramo pomoću naslojavanja krvi na gusti šećerni spoj, gdje se tijekom centrifugiranja stanice krvi razdvajaju ovisno o svojoj gustoći, što nazivamo centrifugiranje u gradijentu gustoće. Dobimo 4 sloja frakcije krvi. Gornji sloj je sloj plazme, u sredini je baš na sloj mononuklearnih stanica periferne krvi sa trombocitima, onda je šećerni sloj fekol i na dnu su eritrociti. Stanice zatim ispiremo nekoliko puta kako bismo maknuli trombocite. Dobivene stanice izbrojimo. Potom separiramo populaciju stanica koju želimo, na primjer monocite. Monocite izoliramo pomoću magnetske separacije, te potom određeni broj stanica nasađujemo u pločice za kulturu stanica. Monocit zatim inficiramo virusom, te pratimo jačinu imunosnog odgovora. Svaka vrsta imunosnih stanica ima na svojoj površini specifičnu kombinaciju proteina, na primjer kao uniform.
ti proteinski markeri odgovorni su za komunikaciju stanica i fino podešavanje njihove aktivnosti. Zbog toga, te površinske molekule koristimo za identifikaciju specifične populacije stanica, na primjer pomoću metoda protočne citometrije ili imunofluorescence. Protutijela u kombinaciji s drugim molekulama, poput fluorescentnih proteina, omogućuju nam snimanje stanica radi identifikacije. Pomoću indirektne imunofluorescence koju očitavamo na fluorescentnom mikroskopu možemo vizualizirati proteine koji su obilježeni fluorescentnom bojom i antitijelom kako bismo vidjeli gdje se nalaze u stanici. Jedna od najčešće korištenih metoda za ispitivanje imunosnog odgovora je enzimski imunotest, takozvana ELISA, te njena modernija inačica multiplex imunotest pomoću magnetskih mikrokuglica. To su tehnike kvantifikacije, to jest načina brojanja molekula citokina i kemokina iz staničnog medija. Nadalje, aktivnosti imunosnih stanica određene su signalnim putevima među stanicama i unutar samih stanica. Pomoću molekularnih metoda, lančane reakcije polimerazom, takozvanog PCR-a, mikroarea ili sekvenciranja nove generacije, možemo izmjeriti promjene u razinama ekspresije gena. I na kraju da zaključimo. Navedene metode pomažu nam u analizi kako virusna infekcija dovodi do mjerljivog imunosnog odgovora, a u svrhu razumijevanja reakcije stanice na patogen.